veče, dragi fudbaleri, fudbalski radnici, uvaženi gosti. I dobrodošli u kulturni centar na svečano proglašenje najboljih u Gradskom fudbalskom savezu Gradiška za 2021. godinu. Ja sam Zoran Bajkić i vodit ću vas večeras kroz ovaj program. Večeras i ovdje na završnoj manifestaciji primijetili ste ograničen broj ljudi zbog važećih mjera zdravstvenog sistema. Pandemija koronavirus nije zaustavila život, nije na sreću ni fudbal, ali smo svi svjedoci da je ova 2021. godina protekla ipak uz prisustvo publike, odnosno navijača koji su klubovima važna inspiracija. Gradski fudbalski savez Gradiška sa 26 registrovanih klubova spada u veće razvijenije sportske centre i po broju mladih ljudi koji se bave sportom nalazi se u samom vrhu fudbala Republike Srpske. Mnogi naši fudbaleri, bivši članovi Kozare, najizrasliji kluba u Gradskom fudbalskom savezu Gradiška, ostvarili su uspjeh na međunarodnoj sceni i na taj način su promovisali Gradišku, a time i Republiku Srpsku. Posebno smo ponosni na brojne fudbalere koji šire pozitivnu priču o Gradišci na međunarodnoj sceni. Jedan od njih je bivši napadač Crvene zvezde Marko Marin. Marin je prije 9 godina proglašen za ambasadora sporta Gradiške u vrijeme kada je nosio dres Chelsea i reprezentacije Njemačke. Marin je prije 31 godinu rođen u Gradišci. Na dosadašnjim manifestacijama nismo izlazili iz lokalnih okvira, ali mladim super talentovanim ljudima, klubovima, a takvih ima u Gradskom fudbalskom savezu Gradiška, treba pokazati koliko fudbal može biti magičan. Evo još primjera. U Gradišci je rođen i Goran Zakarić, mi smo ga večeras očekivali, najavio je svoj dolazak, međutim, ostao je Hrvatskoj i javio se da sam početak ove manifestacije da ipak neće moći doći, ujedno vas sve pozdravljam. Zakarić je prije 3 dana proglašen za najboljeg sportistu Republike Srpske za 2021. godinu. Zakarić je igrao i za fudbalsku A reprezentaciju Bosne i Hercegovine, a počeo još u mladim danima voljeti fudbal u Kozari. Igrao je za Široki i Zrinski, ima ugovor sa Dinamom, bio najbolji igrač Željezničara. Nakon odlaska iz beogradskog Partizana postao je as rumunskog super igrača iz Krajeve, odakle je došao u Borac, gdje je već 2 godine najbolji igrač banjaničkog premijer igraša. Na kraju ove godine ponio i titul najboljeg igrača Premijer lige Bosne i Hercegovine. U ovom isticanju sportskih veličina koji na evropskoj fudbalskoj sceni predstavljaju ne samo sebe, već i grad Gradišku, ne treba zaboraviti ni Ognjena Žegovića, koji je iz Partizana otišao u rusku Superligu, vratio se u Vojvodinu, a nakon sezone provedene u Njemačkoj drugoj Bundesligi, sada je član turskog prvoligaša Adana Spor. Fudbalska većina našeg grada je Ognjen Djakić, koji se poslije Grčke i Holandije preselio u Poljsku, a zatim u Njemačku, gdje sada igra u drugoj Bundesligi. Gradiška se može pohvaliti da ima i Vinka Marinovića, najcjenjenijeg trenera u Bosni i Hercegovini. Poslije je odlično obavljeno posla selektora mlade reprezentacije Bosne i Hercegovine, s uspjehom je vodio Sarajevo do titule šampiona Premier Ligi BiH u sezoni 2019-2020. Godinu dana kasnije su Sarajevo bio na pragu da osvoji vicešampionsku titulu Premier Ligi, ali se sa klubom rastao. Čuli smo ko su sportske veličine našeg grada, odnosno fudbala Gradiške. Tu veličinu davno je stekao i Borče Svedojević, koji je večeras sa nama, koji je svoj fudbalski zenit poslije uspješno građene igračke karijere dostigao prije 7 godina učešćem na svjetskom prvenstvu fudbala u Brazilu kao prvi trener u stručnom štabu fudbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Bio je tada prvi saradnik selektora Stefeta Sušića. U ovom posjećanju na velikane fudbala Gradiške ne treba zaboraviti ni jednog fudbalskog sudiju koji je svojim radom i znanjem stigao i do vječitog derbija Partizan Crvena zvezda u onoj velikoj bivšoj Jugoslaviji. Riječ je o mom drugu i vašem drugu Iliji Ljigoviću, bivšem fudbalskom sudiji. Njegova najveća vrlina je skromnost i zato traje godina. To je naš predsjednik Ilija Gigović, čijim fudbalskim stopama korača i njegov sin Miloš, koji je nedavno bio 4. sudija na utakmicama Lige evropskih šampiona. Sažeto smo iznijeli najznačajnija imena iz svijeta sporta, koji je o njihovom nivou rezultata. Oni jasno poručuju da se uslovno iz malih sredina može napraviti veliki rezultat, jer uspjeh ne bira ljude, već ljudi svojim talentom, radom, znanjem i odricanjem postaju sinonim i mjera za uspjeh. Manifestacija izbora najboljih u Gradskom fudbalskom savezu Gradiška je prilika da se podsjetimo velikane gradiškog fudbala koji više nisu sa nama. Velimira Sombolca, nosioca zlatne olimpijske medalje,
zatim sportista, sportskih radnika i trenera Dušana Tatića, Vlade Vitkovića, Drage Kovačevića, Zdravka Vidovića, Milenka Adžića, Mirka Zvjepčevića, Milenka Čolakovića Čole, Mladena Stojanovića Laje, Mile Plotana, Asina Hadži Jalagića, Nenada Dojičića i mnogi, mnogi drugi. Svečanost u Kulturnom centru je sumiranje svih rezultata na kraju kalendarske godine, a priznanje nagrade za sve fudbalere i fudbalske radnike podstrek su za budućnost. Pozivam sada gospodina Ilija Ilju Bigovića, predsjednika Gradskog fudbalskog saveza, da vam se obrati. Malo ću lakše mi kad stojim, ne, da prvom da ne zaluđkujem. Još jednom dobro večer svima i dobro došli na ovu svečanu sjednicu našeg Gradskog fudbalskog saveza kojom ćemo i zaključiti sportske aktivnosti u ovoj godini. Kako bi i ova godina ostala upamćena po lijepim sportskim dešavanjima, pobrinili su se oni koji su nas mnogo puta obradovali i koji su navikli da to čine, a to su sportisti i vrijedni sportski radnici koji svojim velikim naporom i aktivnostima i značajno utrošenom vremenu, onako kako znaju i umiju, omogućavaju da sve ovo traje. Upravo zbog njih, kao i tradicije koja je prisutna već duži niz godina, nastojimo da u jednom manjem obliku organizovanja provedemo manifestaciju ovu sadašnju izbor najboljih. Niti jednog trenutka nismo razmišljali da prekinemo ovu tradiciju i evo nastojimo da u duhu propisanih mjera i borbi protiv ove COVID pandemije koja je zaustavila život na cijeloj planeti, dokazujemo da sport nije stao. Ova manifestacija treba da bude i podstrek svima ostalima, kako sportistima, tako i sportskim radnicima, da se i oni nadaju u sljedećem vremenu da budu ovdje među nama. Zbog dobro poznatog i već pomenutog razloga, nismo bili u mogućnosti da sve koji su dali svoj pečat na sport naše Gradiške tradicionalno okupimo na jednom mjestu, nadamo se njihovom razumijevanju, kao i to da će iduća godina biti jednostavnija, ljepša i svjetlija i da će nas naši sportisti i sportski radnici obradovati svojim još boljim rezultatima. Ispred Gradskog fudbalskog saveza Gradiška želim svima vama puno zdravlja i sreće i sve najljepše pred ove nastupajuće praznike. Upravni odbor Gradskog fudbalskog saveza Gradiška donio odluku da na svečanoj manifestaciji večeras dodijeli 15 pojedinačnih i 3 ekipne nagrade. Nakon ovog uvodnog dijela manifestacije ulazimo sada u svečani dio u kome ćemo saznati ko su najbolji u gradiškom fudbalu u 2021. godini. Prvo ćemo uručiti potskulno priznanje za Milana Švaku, bivšeg predsjednika Opštinskog fudbalskog saveza Gradiška, u znak zahvalnosti i poštovanja za njegov veliki dijelo i doprinos razvoju fudbala kojim je zadružio Gradišku i njegov sport. Njegovo znanje, humanost i dobrota imali su snagu jer su ga dijela i dovela do pozicije predsjednika Opštinskog fudbalskog saveza Gradiška 80. godina. Priznanje će član porodice sinu Momčadu uručiti predsjednik Gradskog fudbalskog saveza Gradiška Ilija Bigović. Godina predsjednik tada Opštinskog fudbalskog saveza. Mnogo je tada radio na jačanju sportske infrastrukture, naročito kad je u pitanju sela i fudbal u selima. Također, mnogo je učinio i da i ja, između ostalog, volim fudbal i sport uopšte i zahvaljujući fudbalu i dan danas imam prijatelja mnoge koji ovdje danas sjede. Hvala vam še. Na redu je priznanje koje svake godine tradicionalno dodjeljujemo mladom fudbalskom sudiji. Najuspješniji mladi fudbalski sudija Gradskog fudbalskog saveza Gradiška u 2021. godini je Darko Gigović.
pozivamo Dragana Skatića, predsjednika udruženja sudija i instruktora područnog fudbalskog saveza grada Škabra, da dobijem nagradu. Nadam fudbalskom sudiju, u velikoj akciji udruženja fudbalskih sudija i instruktora gradskog fudbalskog saveza grada Škabra prije godinu dana na regrutovanju i obuci mladih kadrova za poziv fudbalskog sudije poseban doprinos i napredak dalo je nekoliko sudija, a svojim radom izdvojio se Darko Gigović, sudija područja Nigi Gradiška. Upravni odbor udruženja fudbalskih sudija i gradskog fudbalskog saveza Gradiška predložili su ga za ovu nagradu, a da se radi o velikom potencijalu, govori sam o savršavanju, pošto je bilo predložen znanje republičkog sudije, usavršavanje će početi iduće godine. Gigović je danas napunio 19 godina, znači rođendan mu je, a učinje se zvali što da je da. Udruženje fudbalskih sudija i instruktora je zbog velikog broja kandidata bio na velikim mukama po izbora i za najuspješnijeg fudbalskog sudiju, a odlučio je sljedeće. Najuspješniji fudbalski sudija Gradskog fudbalskog saveza Gradiška je Božidar Rustić. Najbolji će odlučiti najboljem fudbalskom sudiji Dalibor Škrbić, predsjednik udruženja sudija Gradskog fudbalskog saveza. U svom dugom druženju sa fudbalskom zastavom, Božidar Rustić svojim znanjem i kvalitetom, ali i osjećajem za igru, brzo je napredovao i stigao do terena Premier lige Bosne i Hercegovine, gdje je može igrati na utakmicama borca Sarajeva, Željeza i drugih klubova u ulozi pomoćnika, odnosno asistenta suđenja. Najuspješniji fudbalski sudija Gradskog fudbalskog saveza Gradiška za 2021. godinu i pored obaveza u privatnom biznisu, uvijek je na raspolaganju mlađim kolegama za savjet, odnosno analizu utakmice, pošto ispunjava i postavljene zadatke na većini utakmica naše gradske i područne lige. Nama samo ostaje da zagrijemo dlanove i isplatimo ga da se više. U mnogim našim fudbalskim sredinama postoje ljudi koji kao lokomotiva vuku klubove naprijed. U narednim minutama potvrdit ćemo najuspješnije sportske radnike Gradskog fudbalskog saveza Gradiška za 2021. godinu. Stvaranje mogućnosti za bavljenje fudbalskim sportom, posebno ekipama nižeg ranga takmičenja, mogu samo veliki fudbalski zaljubljenici. Ovdje dolazi do izražaja velika angažovanost sportskih radnika, a obično je to u klubovima njih nekolicina. To su u većem broju kluba jedan ili dva fudbalska entuzijasta. Stoga smo za ovu manifestaciju, za ovu kategoriju nagrada imali najveći broj prijavljenih kandidata. Od predloženih 20-ak mi smo se odlučili za njih 9, pa poslušajte. Među nagrađenim je Siniša Đurić, fudbalski klub Kozar. Najbolji dodijelio je Borče Svedajević, njegov nekad učitelj, a poslije i sportski prijatelj. U ulozi direktora FK Kozare odgovorio je na brojne obaveze, a pogled u budućnost glavna je odlika ovog uspješnog privrednika. Zajedno sa upravom kluba pokrenuo je akciju kod gradske uprave na realizaciji ideje za rekonstrukciju gradskog stadiona u Gradišci, koji je izrađen prije gotovo 50 godina. Urađen je idejni projekat kao polazna osnova za sve buduće radove, a vjerujemo da će ova akcija i na kraju doći rezultata. Među nagrađenim je i član 13 Kojevki, Grigić, odnosno Grigo Čikić. Okružni Grigić, pa je izvršen zapravo koji se stavlja da je Republika Srpske Vučića narod. I riječ dvije o Grigi Čikiću. Kad se u Grigovcima spomene ime Grigo Čikić, svi znaju da se radi o vrijednom čovjeku koji kao lokomotiva vuče svoj voljeni klub naprijed. Grigo je veliki borac, a klub se uz nekoliko vrijednih sposobnih privrednika izdigao iznad dosadašnjeg prosjeka. Pored rada na infrastrukturi gdje je izgrađena tribina, Grigo Čikić kaže fudbalcima uz još nekoliko zaljubljenika u fudbal je pokretač svih tih akcija. Među najuspješnijim sportskim radnicima u 2021. godini koji zaslužuju nagradu još dr. Goran Bojanić, fudbalski klub Kozara Turjak. Koliko smo primijetili, ja imam informaciju da zbog obaveza u Gradiškoj bolnici nije večeras sa nama, ali ćemo mu nagradu uručiti, samo nekoliko riječi.
Zajedno sa saradnicima uradio je niz zapaženih akcija na izgradnju infrastrukture na stadionu Turijaku, gdje je kod Valerije pozdravio i navijače imaju kvalitetne uslove za zajednički razvoj kluba. Izgradnje su aktivirane tribine, sređen teren, napravljena zajednička prostorija za druženje igrača, uprave kluba i gostujućih ekipa. U klubu se, zahvaljujući dr. Vojaniću, stalno radi na jačanju zajedništva gdje se osjeća prava prijateljska atmosfera. Inače, dr. Goran Vojanić je načelnik hitne medicine u bolnici Gradiška. Još jedan napad za njega. Ako ima iz potreb pozdrava Tugija, može krenuti naravno bi sa njega. Ako nema, Savić će podići na jutro. Među sportskim radnicima je i Mirza Lović, FK Obradovac. Naravno će uručiti Novo Milanović, član upravnog odbora Gradskog klubskog saveza Gradiška. Osvojena jesenje titulu popularnoj područnoj ligi Gradiška samo je dio cilja ovog kluba koji se razvija pod vodstvom predsjednika Mirze Lovića. Ambicije kluba nisu samo takmičarske, već i infrastrukturne, pošto su krenuli u projekat izgradnje svlačioničkog jugog prostora ispred sagrađenih natkrivenih tribina. Čestita. Među nagrađenim je i Predrag Vojković, fudbalski klub Rastvo Kozinci. Nežnu ljubav i odanost prema fudbalu naš predrag je postao kako je bio sada. Kada je se mnogo godina zatvorio i stranicu u svojoj bogatoj karijeri, otvorio je novu ulozi generalnog sekretara Kluba Kozinaca na poziciji prvog operativca. Brzo se dokazao i je ostigao da godišnje nagrade zaslužnog sportskog radnika Gradskog fudbalskog saveza Gradiška. Nagradu će dodijeliti Nedeljko Dejanović, član upravnog odbora Gradskog fudbalskog saveza. Nagrađenima se pridružuje i Emir Demo, fudbalski klub Dubrave. Tokom uspješne i bogate fudbalske karijere dobio je brojne nagrade, a sada ulozi člana upravnog odbora fudbalskog kluba Dubrave, člana druge lige Grupa Zapad, ima zajedno sa saradnicima nove snove. Fudbalski život kluba, pogotovo rada u Lomnicu školi, podigao je na viši nivo. Igor Janković, selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine u 15. To dijelit će Emre Dejan Dagović. Među najuspješnijim sportskim radnicima u 2021. godini je i Dušan Dagović, fudbalski klub Torpedo Cerebra. Nisam primijetio da ima Dušan ovdje u sali, da imaju ljudi iz kluba. Da nekoliko riječi kažemo i o tom vrijednom sportskom radniku, poznati gradiški privrednik, vlasnik fabrike namještaja Matić, nekrije da je veliki fan Torpedo i Cerebra. Njegova ljubav prema klubu ne ogleda se samo u novčanim donacijama, a radu klubu već i po navijačkoj podršci ekipe, ne samo na domaćem terenu. Mnogi gradički klubovi ističu da bi voljeli imati u svojim redovima Dušana Matića, koji svojim akcijama inspiriše brojne ljude, ne samo u Cerveljama, već i šire. Nagradu treba da uruči Boče Sredević, pozivam Novog Milanovića i Cerveljana da primi na Dušana Matića. Mislim da je Dušan Antić zaslužio naš aplauz. Još dvije nagrade za sportskog radnika. Među nagrađenim našao se i Radomir Majdanac, klub malog fudbala Boračka. Futsal ekipa Gradiške ušla je u svoju treću godinu postojanja. Potpredsjednik kluba je Radomir Majdanac, organizator i službeni predstavnik ekipe na svim utakmicama u prvoj jedinstvenoj futsal ligi Republike Srpske. I njegovi sinovi Goran i Aleksandar su dio ekipe koja je prije 5 dana Gradišci pobjedila prvenstvo Leopard iz Srebrenica rezultatom 4-2. Naše iskrene čestitke. Deveti nagrad
sportski radnik u ovoj 2021. godini je Husein Žlibanović, fudbalski klub Bratstvo Orahovo. Mislim da je tu Stevo Premović koji će primiti nagradu, a nagradu će dodijeliti Ilija Igrović. Samo da istaknemo nekoliko riječi o tom sportskom radniku iz Orahove. Želimo istaći da je Husein, koji inače nije večera sa nama, eto, vidjeli smo, vlasnik je uspješne kompanije za obradu metala Elkom Zelike, koja zapošljava 300 radnika. Svoju ljubav prema Orahovi i fudbalskom klubu iskazuje tako što financijski pomaže, a radi razvoj klubu. Čestitam. Nastavljamo naše druženje na godišnjem svečanom izboru najboljih Gradskog fudbalskog saveza Gradiška za 2021. godinu. Dodijelili smo priznanje najuspješnijem fudbalskom treneru za ovu godinu. Najbolji trener u 2021. godini je Bojan Vujić. Načelnik za društvene djelatnosti grada Gradiška, Dragutin Kovačević Kručić. Gdje god je radio, ostvario je za naše uslove vrhunske rezultate, pa su ga navijači s pravom prozvali Jürgen Klopp. On nije menadžer Liverpoola, ali je ekipu 13 klubova od najnižeg ranga doveo do treće lige Republike Srpske, čime je ostvario jedan od najvećih uspjeha u karijeri i navijači su rekli svoje. Nakon prilijepog perioda u Vrbovcu otišao u Crvljane, gdje je radom rezultatima oduševio sve u klubu. Da je njegov angažman u većini klubova bio uspješan, govori i ova svečanost. Da je Bojan Vujić zaslužio nagradu pokazuju i kolege fudbalski treneri koji ističu da je u 2021. godini zaslužio ovo prestižno priznanje. A kad struka kaže, na nama je da još jednom ponovimo da je Bojan Vujić najbolji. Ovako se približavamo završnici ove manifestacije u kojoj ćemo saznati ko je najbolja ekipa i ko je najbolji fudbaler. No, prije toga da čujemo ko je to aktivni fudbaler sa najdužim stažom igranja. Po evidenciji saveza to je Dražen Kovljen, član fudbalskog kluba Bistri Čatra. Iako ima 40 godina, samo da kažem da ćemo novo imenovanje član upravnog odbora Gradskog fudbalskog saveza dodijeliti priznanje. Iako Dražen ima 40 godina, on se ne osjeća na svoje godine, već snagom volje i radne sposobnosti daje to ne samo na utakmicama visera, već i na radnim treninzima i uvijek u prvim redovima kao i u policiji gdje radi. Kaže da je zdravi da će igrati sa istim žarom kao i prethodnih godina, jer mu je fudbal velika ljubav. Dražen Kovljen iza sebe ima 25 godina aktivnog igranja u Željevici, Turjaku, Crvljanima, Čatrini i još nekim klubovima. Čestitam. A sad jedan jubilej, fudbalski klub Bratstvo iz Orahove slavi svoj 70. rođendan, a čestitkama se pridružuje i Gradski fudbalski savez Gradiška koji je večeras dodijelio povelju za veliki jubilej. Predsjednik Gradskog fudbalskog saveza Ilija Igrović uručit će na pesak. Pa molim nekoga iz Orahove da izađe primi na. FK Bratstvo se takmiči u Gradskom fudbalskom savezu Gradiška, jer brojni sportski radnici ovog kluba već 70 godina sa više ili manje uspjeha vode ovaj klub, čije igralište u blizini rijeke Save u Orahovi. Kao i druge manje sredine, imali su migraciju i planinštva, pa se ovaj veliki jubilej može smatrati velikim uspjehom brojnih generacija koji su bili u klubu. Zato neka vam je gospodin iz Orahove sretna rođena i da ovaj povelja, da ova povelja Gradskog fudbalskog saveza Gradiška za jubilej 70 godina postojanja bude vodilja za da vaša mladost nastavi uživati u najljepšoj, najvažnijoj i sporednoj stvari u svijetu. Pred nama su dvije glavne nagrade, one najznačajnije. Još ćemo vas malo držati na izvjesnosti prije nego što saopštimo odluke žirija. Ko je najbolja fudbalska ekipa, odnosno fudbaler Gradskog fudbalskog saveza Gradiška za 2021. godinu. Da u prije glavnih nagrada dodijelit ćemo još jednu specijalnu. Upravni odbor donio odluku da najbolji kadetsku ekipu FK Kozara za ostvarene rezultate u Omladinskoj ligi Bosne i Hercegovine grupa Zapad. Ovdje je napisano da će nagradu preuzeti zajedno Aljoša Blagojević i Pavle Grišić. Pa molim da izađu. A Duška Čekarić, kadetska odbora, dodijeliti. Super talentovana kadetska ekipa Kozore u 2021. godini ne zna za poraz.
jedno su ubjedljivo osvojili prvo mjesto u Omladinskoj ligi, Bosna i Hercegovina i Grupa Zapad i tako sezonu 2020-2021 završili na vrhu sa željom da osvoje prvo mjesto na nivou cijele Bosne i Hercegovine. U tome su uspjeli. U polufinalu su savladali Tomislav Grad, a u finalu i Sarajevski željezničar. Na osnovu rezultata su trebali igrati Omladinsku ligu BiH za kadete, ali su ih propozicije spriječile jer seniorski tim Kozare nije član Premier lige Bosne i Hercegovine. Svoj veliki talenat pokazali su jesenas kada su 10 utakmica ostvarili 8 pobjeda uz 2 remija i zimsku pauzu dočekat će na prvom mjestu i sa našim velikim aplauzom. S nestrpljenjem svi očekujemo da čujemo koja je najbolja fudbalska ekipa, a ko fudbaler. Prije nego što dodijelimo dvije naznačajne nagrade da vidimo ko se plasirao iza najboljeg fudbalera. Drugoplasirani fudbaler je Maksim Gojković, član fudbalskog kluba Lamici. Njemu će nagradu uručiti Zoran Vujac, generalni sekretar područnog fudbalskog saveza Gradiška. U timu Laminaca je neprilazna prepreka za protivničke napadaše i pod njega se niko nije naigrao. Pored svega kazi ga Jan Šut, za Maksima kažu da uvijek igra Maksima. Čvrsti u duelima, prilično oštar u taklovima, ali izuzetno svijet bez namjer da se protivnik pobjedi. Pravi je uzor sportiste, od svoje 16. godine nastupa za svoje Lamince, a prošle godine kao najbolji igrač prešao je u Lijevče iz Nove Topole gdje je bio jedan od glavnijih igrača u borbi za titulu šampiona. Ove godine nije izdržao pritisak prijatelja iz Laminaca i vratio se u klub. To je naš Maksim Gojković. I s nastupljenjem svi očekujemo da čujemo koja je najbolja fudbalska ekipa, ko fudbaler Gradskog fudbalskog saveza Gradiška u 2021. godini. Najvrijednije rezultate ostvarila je ekipa 13 kojevki iz Grbavaca i ponijela titulu najbolje fudbalske ekipa. Predstavniku kluba iz Grbavaca popularna i Barceloni nagradu će uručiti Slavko Španić, potpredsjednik Gradskog fudbalskog saveza Gradiška. Da bi stigli do ovako prestižne nagrade, fudbalski klub 13 Kojevki je u 2021. godini priredio veliko iznenađenje u prvenstvu područja Lige Gradiška. U jakoj konkurenciji komšija iz Podjaka, Gornjih Podgradaca, Cerovljana, Trebovljana i drugih klubova, kroz brojne derbi utakmice osvojili su šampionsku titulu i plasirali se u viši rang takmičenja regionalne lige Republike Srpske i Grupa Zagreb. Sjajne rezultate ekipe pratila je velika euforija, ne samo među navijačima, već i upravi kluba koja je uspjela da izgradi otkrivene tribine sa svim pratećim sadržajima. Time su samo potvrdili da titula nije slučajnost. Kad se ovo ne doda, da je najuspješniji fudbalski trener Gradskog fudbalskog saveza Gradiška trener Bojan Bulić koji je udario svoj pečat na uspjeh kluba, onda dileme nema. Više rangu takmičenja sa novim trenerom Dragom Skakićem, Jesen su završili na drugom mjestu sa bodom za ostatka i za jesenjeg lidera Zasnosti iz Kotor Varoša. Iza ekipe 13 Kojevki na tabeli su ostali klubovi iz Banja Luke, Prijedora, Novog Grada i većih centara. Nagrada je otišla zasluženo u prave ruke u vitrine ekipe 13 Kojevki iz Grbavaca za ostale rezultate, ali i kao postojek za veće promete. Čestitamo uz naš veliki aplauz. Svi pozdravim, da se zahvalim upravnom odboru i žiriju na dodjeli nagrade, da pozdravim moje fudbalere sve Grbovaca, članove uprave Grbovaca, gospodina kapitena Tejovića koji je uveo nas u treću ligu, igrao je play-off, on je vodio ekipu, osvojio je kup gradski i osvojio je prvo mjesto u područnoj ligi. Isto tako da se zahvalim gospodinu Vujiću na vođenju uspješnog kluba dvije godine, kao i gospodinu Šenu Vome Skakiću koji je osvojio drugo mjesto u trećoj regionalnoj ligi Fudbalskog saveza Republike Srpske. Također bih htio istaći da je uprava fudbalskog kluba koja broji 40 članova do sada uložila negdje oko 280.000 maraka u infrastrukturu u Grbavcima,
što znači da imamo uslove da igramo prvu ligu Republike Srpske. Što se tiče izlačiona, drenaža, igrališta, ograde, imamo samo 500 metara ograde. I to sve 2020 ograđeno. Šta reći još, što ne znate, mnogi znaju, eto, toliko samo kratko da pozdrav Boru Balovu, mome Barceloni, Bogdanu Babiću, koji je veliki fan, navijač Grbovaca i veliki radnik koji održava igralište i dovoljno vozi igrača. Toliko. Evo nas i kod svečanog trenutka kada ćemo proglasiti najboljih fudbalera Gradskog fudbalskog saveza Gradiška za 2021. godinu. Klubovi su odlučili. Najbolji fudbaler je ovako dijelo Pavle Glišić. Nagradu će uručiti Siniša Adžić, član skupštine Fudbalskog saveza Bosne i Hercegovine. Čujte obrazloženje. Kozar je dobila veliko obećanje iz sopstvenih redova, pošto je novi ugovor sa klubom potpisao golman kadeta Pavle Glišić. Sa nepunih 17 godina sa kadetima Kozar je osvojio šampionsku titulu Bosne i Hercegovine. U polufinalu i finalu posebno se istikao kada je na završnom turniru kao kapiten tima predvodio ekipu i dao ogroman doprinos u osvajanju prvog mjesta. Posebno se istakao u velikom finalu kada je protiv Sarajevskog Željezničara penal seriju odbranio čiji je deseterca, što je bilo dovoljno za veliko slavlje mladih fudbalera Kozare i titulu prvaka Bosne i Hercegovine. Golman kadeta Pavle Glišić već dvije godine trenira sa prvim timom, a u jesenjoj sezoni prve lige Republike Srpske branio je kao starter na 8 utakmica. Pored nastupa za seniorsku ekipu Kozare, super talentovan golman brani u novoj sezoni za juniorsku ekipu Kozare, koja je jesenas sezonu omladinskoj ligi BiH Grupa Zapad završila na prvom mjestu. Član je i omladinske reprezentacije Fudbalskog saveza Republike Srpske. Pred Pavlom Glišićem, super talentovan golman Kozare, stručnjaci kažu, je velika fudbalska karijera. Koji su me omogućili da budem najbolji igrač. Također zahvaljujem se upravi kluba Kozare i Stars i mojim trenerima Saši Raci, Sašu Krupljen i Zoranu Blagojeviću. Bez njih isto ovaj uspjeh ne bio moguć. Završavamo manifestaciju izbora najboljih u Gradskom fudbalskom savezu Gradiška za 2021. godinu. Suze u očima roditelja Andreske prolazimo. Vrijednostove nagrade u želju da vam iduća godina bude puna zdravlja, sreće i novih sportskih uspjeha i podvijeka. Manifestaciju završavamo s prigodan koktel u tamo sali. Bilo je ovogodišnje svečano fudbalsko veče Gradskog fudbalskog saveza Gradiška, a molim sve nagrađene sportiste da se na kraju ove uspješne manifestacije zajedno svi pozdravljaju u iste pozornice za arhivu, istoriju itd. Još jednom hvala svima, čestitke nagrađenima, Gradski fudbalski savez Gradiška želi vam sretnu i uspješnu 2021. godinu. Hvala.